Pitanje malo duže, ali je rezime tog pitanja, da li kada učimo zikrove nakon namaza, da li s jednog zikra prelazimo na drugi direktno ili moramo praviti neke prevo, prelaze kao što to kod nas radi subhan baki, da imen el shukr elhamdulillah i tako dalje. Nema potrebe. Znači učimo ajetul kursi, završili smo, počinjemo odma subhanallah, subhanallah, subhanallah. završili smo. Elhamdulillah elhamdulillah elhamdulillah, završili smo. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber i tako dalje. Nema znači potrebe eh, da ubacujemo nešto dodatno mimo onoga što je zabilježeno od Božijeg poslanika, alihi salatu wasalam.